والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Večerasni hadis, u njemu se govori o smirenosti i skrušenosti u namazu. Jedna vrlo bitna tema. Glavni hadis koji je izabran za ovu tematiku, an Ebi Hurajrata radijallahu anhu kale, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi ve sellem jekul, inne awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha, wa in fasadat faqad khaba wa khasira. فإن انتقص من فريضته شيء قال الرب عز وجل انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل بها ما انتقص من الفريضة ثم يكون سائر عمله على ذلك. حديث بلجي الترمذي. Ebu Hurajra radijallahu anhu pripovijeda od Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve selleme da je rekao: prvo zašto će čovjek polagati račun na sudnjem danu od svojih dijela je njegov namaz. Pa ako mu namaz bude valjan, ako bude valjao, bit će spašen i položit će račun. A ako mu namaz ne bude valjao, bit će upropašten i izgubljen. Ako mu bude nedostajalo farzova, uzvišeni Allah će reći: pogledajte, ima li moj rob dobrovoljni namaza? Sa nafilama, to je sa dobrovoljnim namazima, će biti nadopunjeno ono što mu nedostaje od farzova. I tako će biti sa njegovim ostalim dijelima. U ovome hadisu poslanik nas sallallahu alaihi ve selleme upozorava i govori o važnosti namaza koji je stub naše vjere. Posebno se stavlja akcenat na farz namaz na koji treba posebno obratiti pažnju, ali kao što vidimo u ovome hadisu, da su također sunneti, bilo oni pritvrđeni sunneti ili nepritvrđeni, dobrovoljni namazi, tehijetul mesridi i sve ono što čovjek klanja, da će mu dobro doći na sudnjem danu. Jer ako se desi da mu nešto, kao što smo vidjeli u hadisu, da mu nešto od farzova bude nedostajalo, obavezni namaza, 5 dnevnih farzova, onda će Allah Đelešanuhu, naš stvoritelj, reći: pogledajte, ima li moj rob sunneta, ima li dobrovoljni namaza koje je uradio, pa da se s tim dobrovoljnim namazima nadopuni ono što mu nedostaje od farzova. Prema tome čovjek treba voditi računa o svome namazu kako ga obavlja, voditi računa i o farzovima i o ostalim namazima, da čovjek bude svjestan pred kim stoji. Evo nekoliko hadisa koji govore o važnosti koncentracije u namazu, skrušenosti u namazu, a to je ono što će od prvih stvari biti dignuto, uzeto od ljudi, bit će skrušenost u namazu. Kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem: la yanzurullahu ila abdin la yuqimu sulbahu bejne ruku'ihi wa suđudihi. Allah Đelešanuhu ne gleda u roba koji kada klanja, ne ispravi svoja leđa između rukua i sežde. Dakle, ne napravi stanku, što bi rekli naši ljudi stariji, ispravi se fino poslije rukua, da svaka kost dođe na svoje mjesto, čak kažu učenjaci, i da mu se odjeća smiri kao takva, i tek onda ide na seždu. U drugom hadisu poslanik sallallahu alaihi ve selleme kaže: esve un nasi serikaten ellevi jesriku salatahu. Kalu, o kejfe jesriku salatahu? Kale, la yutimmu ruku'aha wala sujudaha. Kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem: najgori je čovjek onaj koji krade od svoga namaza. Ashabi sa začuđenjem upitaše: a kako čovjek može krasti od svoga namaza? Kaže: kada ne upotpuni ruku i seđdu, odgovori poslanik sallallahu alaihi ve sellem. U trećem hadisu koji se spominje u komentaru ovoga, kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem: la tuđzi u salatu ređuli hatta yuqima dhahrahu fir ruku'i wa suđud. Kaže, neće biti primljen i neće biti ispravan namaz čovjeka sve dok ne poravna svoja leđa na ruku i na seždi. Hoće se reći, sve dok to ne bude obavljao onako kako nam je poslanik sallallahu alaihi ve selleme pokazao, a to su nam vjerno prenijeli njegovi drugovi ashabi radijallahu anhum.
Dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sljedećem hadisu: "Awwalu shay'in yurfa'u min hadhihi al-umma khushu'u hatta la tara fiha khashi'an." Prvo što će biti dignuto i uzeto iz ovoga ummeta je skrušenost u namazu. Pa ćeš doći u džamiju, maltene, da ne možeš nikoga vidjeti da je skrušen i da lijepo klanja. Dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inna ar-rajula la yansarifu wama kutiba lahu illa ushruha, ushru salatihi tus'uha, thumnuha, sub'uha, sudusuha, khumsuha, rub'uha, thulusuha, nisfuha." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Zaista ponekada čovjek klanja namaz i kada završi sa namazom, ne bude mu od tog namaza upisano ništa osim njegove desetine tog namaza, devetine, osmine, sedmine, šestine, petine, četvrtine, trećine ili polovine njegovog namaza. Zavisno od toga koliko je bio skoncentrisan i koliko je bio skrušen tokom obavljanja svoga namaza. Također treba voditi računa da se ne ode u drugu krajnost. Ovdje imamo posticaj da budemo skrušeni u namazu, da izvršavamo ruku i sežde onako kako treba, i da to, ako Bog, da molimo Allaha dželšanu da bude primljeno. Također trebamo voditi računa da on ne odemo u drugu krajnost, a to je da slučajno ne bi previše otezali sa namazom, više nego što bi to mogli klanjači koji su iza nas podnijeti. Spominje se da je Omar radijallahu anhu jednom prilikom rekao, nemojte da ljudi zbog vas zamrze Allaha dželšanu. A kako to upitaše prisutni? Kaže, nekada neko od vas bude imam u namazu, pa previše dugo klanja, tako da ljudi zamrze ono u čemu se nalaze. Hoće reći, ljudi zamrze namaz. Ili da neko od vas, kada vazi, kada drži govor, previše dugo govori, tako da ljudi počnu mrziti ono o čemu se govori. Pored ove Omerove, radijallahu anhu, izreke, imamo mnogo hadisa koji govore na tu temu, jer kaže Aisha da nisam vidjela nikoga da je vodio računa da namaz, kada ga predvodi namaz, kada klanja farz, da je bio umjereniji o tome od poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ova umjerenost znači da se ruku i sežda ispunjavaju i izvršavaju potpuno ispravno, da se pregibi na ruku, povratak sa rukua izvršavaju potpuno ispravno, ali da se u učenju nakon Fatihe ne pretjerava, da se ne prelazi granica, jer moramo biti svjesni da su iza nas nekada starije osobe koje teško stoje, imaju ljudi koji teže trpe abdest, čuvaju teže abdest, imaju ljudi koji žuri za svojim poslom, on je tijelo tu da obavi nešto, da uradi, da klanja, pa da ide za svojim poslom, međutim ljudi nekada nemaju mjere. Ovdje je interesantno da spomenemo slučaj koji se desio sa Muazom ibn Džebelom, radijallahu anhu, poznatim ashabom, koji je imao je običaj klanjati za poslanikom sallallahu alejhi ve selleme jaciju u Medini za poslanikom, a poslije toga bi se vratio u svoje obližnje selo koje je bilo na periferiji Medine, mogli bismo reći, i on bi stigao tamo, čekali bi ga njegovi sugrađani, tako da kažem, odnosno ljudi iz tog zaseoka, i onda bi on njima predvodio namaz. I Muaz bi onako, radijallahu anhu, njega ponijelo i volio, i inače bio je mlad, fino učio u Kur'anu i tako. I on je jednom prilikom počeo da klanja jaciju i previše dugo otegao. Kada je jedan od ashaba vidio da će on dugo učiti, napustio namaz, okrenuo se, klanjao sam, odmakio se, klanjao sam i otišao. Tada su ashabi već počeli nešto da gunđaju i da govore kako je on to mogao tako uraditi i tako. Sutradan su otišli poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i čovjek je objasnio svoju situaciju i rekao: "Boži poslaniće, ja imam deve i imam radne obaveze ujutro, a Muaz je došao i počeo dugo da uči. Ja sam napustio namaz, klanio sam i otišao kući da se odmorim, jer valja mi sutra ujutru da radim svoje obaveze." Kaže se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada pozvao Muaza i iskritikovao ga i rekao: "Efetanun ente ja Muaz, jesi li ti Muazu onaj koji ćeš smutnju među ljude zavoditi?" I upravo zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Ebu Hurajra kaže: "Idha salla ahadukum lin-nasi falyukhaffif, fa inna minhum ad-da'ifa was-saqima wa dhal-hajati, wa idha salla ahadukum li-nafsihi falyutawwil ma sha'a." Muttafaqun alayh.
Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada neko od vas klanja kao imam ljudima, neka bude umjeren u namazu, jer zaista među njima ima slabih, bolesnih i ljudi sa potrebama. A kada neko od vas klanja sam sebi, onda neka odulji koliko hoće. Dakle, ovo je hadis i ovo je milost od onoga koji je poslan kao milost svjetovima, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a to je da se vodi računa o tome da se ne uči previše dugo poslije Fatihe. Ova umjerenost ne smije ići na uštrb ispravnog izvršavanja rukua i sežde, kao što smo to malo prije spomenuli. Jer uistinu imam mora i on preuzima na sebe odgovornost ispravnosti namaza. Žalosno je što ponekada kada imamu skrenemo pažnju u četiri oka, da kažemo da je to prebrzo klanjanje, da se ne zadrži dovoljno, ne može se proučiti Fatiha, ne može se proučiti Tehijatu, komotno, kad mu se kaže on, pa moje džematlije ne žele nego da ja brzo klanjam. Ovo je savjet svakom našem kolegi imamu, da si za namaz sudnjega dana odgovoran ti imamu, odnosno svi mi koji predvodimo džemat, mi smo odgovorni. I takav izgovor da su ljudi željeli tako neće koristiti sudnjega dana. Jer zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhtau falakum wa alayhim." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Vama će ljudi kao imami klanjati. Predvodit će vam namaz. Pa ako to ispravno i onako kako treba obave, imaćete sevap i vi džematlije i imami. A ako obave kako ne treba, vi ćete džematlije imati sevap, a imam će biti griješan i bit će odgovoran." Dakle, imam snosi odgovornost i upravo zbog toga on mora voditi računa o tome kako klanja. Nekoliko minuta nije bitno, ali treba voditi računa da se namaz ispravno obavlja i da se ima dovoljno vremena da se izgovori Subhan Rabbi al-Azim tri puta, Subhan Rabbi al-Allah, da se može rahat proučiti etehijatu i tako. Ebu Katade prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inni la akumu fi salatin uridu an utawila fiha fa asma'u buka'a sabi fa atajawazu fi salati kirahatan an ashuka ala ummihi." Gledajte, opet milost svjetovima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u ovom hadisu: "Zaista ja ponekada počnem klanjati i želim zanijetim da malo duže učim, ali kad čujem plač djeteta, onda skratim učenje u namazu, znači poslije Fatihe kratko učim, bez obzira što je želio malo duže da uči, bojeći se da time ne bi stvarao poteškoću njegovoj majci koja klanja za imamom, a čuje da dijete plače." Učenjaci su rekli da je dozvoljeno da čovjek uči duže i to se obično dešava u taravijama namazu, u noćnom namazu, bilo uz Ramazan, bilo van Ramazana, ali kada je to noćni namaz i kad to nije farz, i kad se zna da su džematlije suglasne, odnosno svi prihvataju takvu praksu i žele da se duže uči. Dobrovoljni namaz je drugo, a ovo je o čemu govorimo, farz o kojem treba voditi računa da ne bi neko našao se ugrožen. Molim Allaha dželešanuhu da nam primi naše namaze, da budemo skrušeni u namazu, da nam se smilujemo i ako Bog da nam se smiluje i ako Bog da sretnemo našeg miljenika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme na sudnjem danu, da naš gospodar bude sa nama zadovoljan i da budemo od skupine Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koju će on poznati po tragovima abdesta na našim licima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.